Predstavnici stranaka koalicije Dogovor za Bijeljinu, koje podržavaju kandidate SNSD-a za predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i za srpskog člana predsjedništva BiH Željke Cvijanović, poručili su sinoć sa predizbornog skupa u bijeljinskom naselju Dvorovi, da je za Srpsku sada najbitnija sloga i kontinuitet. Kao koalicija smo se okupili da pokažemo da smo u prethodnom periodu vrijedno, često i pošteno radili, što pokazuje večerašnji skup. Ako pogledam ovaj skup koji još nije ni počeo, ljudi još dolaze, napolje dosta ljudi nije moglo da uđe, to pokazuje da gospodin Dodik i gospođa Cvijanović i ova koalicija ovdje u Dvorovima imaju maksimalnu podršku, kako u Dvorovima, tako i u Bijeljini, siguran sam i širom cijele Republike Srpske. Sve ovo što se dešava oko nas se mora ozbiljno shvatiti. Da bi se ozbiljno shvatilo, to mogu nositi ljudi koji to nose već 20 godina. Gospodin Milorad Dodik i gospođa Željka Cvijanović su neko ko su dokazali u istoriji kroz politiku da mogu da svaki problem riješe i da mogu zajedno da ispoštuju koaliciju. Iz tog razloga i mi ovdje kao predstavnici svojih gradskih odbora i svojih odbora u mjesnim zajednicama smo došli večeras da dokažemo i pokažemo mjesnoj zajednici Dvorovi da smo zajedno. Mi smo u prošlosti radili dobro, trudit ćemo se da u buduće radimo još bolje, vodimo fer i korektnu kampanju, a na glasačima je da 2. oktobra daju podršku kandidatima ove koalicije za Narodnu skupštinu Republike Srpske i Parlamentarnu skupštinu BiH, te Željke Cvijanović za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i Miloradu Dodiku za predsjednika Republike Srpske, jedna je od poruka sa veličanstvenog skupa u Dvorovima. Gospodin Dodik i Željka Cvijanović ne stide se što su Srbi, zato što Republiku Srpsku predstavlju isto i u Briselu i u Moskvi i u Budimpešti i zato što je došao trenutak da Republiku Srpsku ponovo treba braniti, a mogu je braniti samo Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Ovo su sudbonosni izbori od koji zavisi ostanak srpskog naroda u Republici Srpskoj, zato moramo svi 2. oktobra izaći na izbore i dati punu podršku Miloradu Dodiku i Željki Cvijanović. Vlada na čelu sa SNSD-om je pokazala da može da se u Republici živi od svog rada, da poljoprivrednici mogu da žive od svog rada. Naravno da je potrebno više da se ulaže i u realni sektor, ali smatramo da sve ono što je do sada urađeno je kvalitetno dobro i da će i u narednom periodu da mladi koji su otišli iz Republike Srpske da se vrate, da donesu svoje znanje. Svi oni koji smatraju da je Republika Srpska njihova kolijevka i otadžbina treba da izađu na izbore 2. oktobra i daju glas kandidatima preko 10 političkih stranaka okupljenih oko SNSD-a, jer će oni, kao i do sada, na najbolji način braniti interese Republike Srpske, poručeno je sa skupa u Dvorovima.